kakav god da budeš, da si najboljeg ahlaka, imat ćeš ljude koji će te provocirati, koji će te napadati, koji će te svašta prigovoriti. Ne postoji insan na ovom svijetu koji je bio ahlaka kao Muhammed a.s., a čitate u Kur'anu što smo govorili. Mi kad čitamo što su oni govorili poslaniku, to nama Allah kaže, robovi moji, koliko god vi dobro bili, taktični bili, ahlakli bili, bit će skupina ljudi koja će te uznemiravati. Mora postojati. Mora postojati. U 112. ajetu sure Ali Imran, Allah kaže u kedalke dža'alna li kulli nebijin aduan minel muđrimin. Aduan šejatin al insi wal džinni u suri onaj Furkan minel muđrimin. A ovamo kaže onaj aduan šejatin al insi wal džinni. Kaj svakom smo vjerovjesnom, kaže Allah, dali da ima neprijatelja od zločinaca. Svaki vjerovjesnik je imao neprijatelja, Allah ne kaže minel muđrimin, od zločinaca. Muđrim je nazvan zločinac. Mora imati insana koji će ga uznemiravati. Mjeri ti tlak, pritisak, koliko si ti vjer, koliko ti iman jak. Mora postojati. A u suri nam, u 112. ajetu kaže, svakom smo vjerovjesniku dali neprijatelja šetane od džina i ljudi. Kaže Allah, juhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel qawli gurura. Jedni drugima šetani džini objavljuju uljepšani govor da bi drugi zaveli. To je saradnja njih šetana i džina protiv poslanika. Mora postojati.